znači komandovanju. Podoficiri, vojnici, bravo! Opremljeno i novim kompletima zaštite balističke opreme T-19-5 visokog nivoa. Na bašta i očekuju dovođenje novih snaga iz dubine operativnog rasporeda radi održavanja
početku. Na liniji razvoja, nakon izvršene ekipe postavljeni ciljevi miliona 7 i 4. Naređuje izvršenje juriša. Komandiri četa naređuju ukrcavanje ljudskih vozila o stvaranju uslova, komandant borbene grupe ima taktičku stanicu za osmatranje i navođenje 3 stanice za oružje.
kažem odmah, kriv sam i za to, ranije nismo imali te 29-ke, sad imamo. Puno puta se nama svaki put znak pažnje i znak sjećanja da ste biti. Malo molim, bojiček helikoptera, ako za kojeg smo imali priliku da nas